Finale, pozdrav Raja. Finale. Pozdrav Raja. 6. epizoda finale druge sezone Kviz lige. Ne znam, jeste vi uzbuđeni? Ja jesam, svi jesmo. Čuči možda nije jer nema šanse, ali blizu i on da bude uzbuđen skroz. Šalim se malo. Ja samo ga nabrijavam, možda izvučem iz njega 8 od 8. Znam da može. Raja napeto je, poeni su blizu. Čebo i Damir vode, Džomba je blizu, malo iza Čuči isto tu nadohvat ruke, znači kuha se dobro, otvoreno je sve, može svako pobijeti. Kakav je feeling, momci? Tu su naravno Čebo, Damir, Džomba i Čuči. Znaš što mene brine, je sad ovo dupla runda? Ne, ovo je bez duplih rundi. Isto se normalno se računa. Sve normalno se računa. Pa kakav je feeling Čebo, a? Pa znaš šta, dobro, evo, isplivuo sam, znaš, bio sam na dnu, sad sam se vratio gore na vrh, samo da mi još zbaciti sa vrha ovoga Damira i onda ću se osjećati beton pobjednik. Idem odmah s Dinom u finale kviza, to su neke moje želje, jeli, sad se desiti, vidjet ćemo. Ja imam jednu molbu, evo, to bi bila kao, hajmo reći, tvoj pobjednički. Ako pobjediš da otpjevaš malo Jutro je, znaš, Jutro je, jer to je Damirova. Utro je, može. To malo da otpjevaš, ajde molim te samo dres predstavi taj, ili jako ti je lijep dres. Aha, imam ovaj dres, ovo mi novi dres u kolekciji, mislim novi stari dres. Pitanju je hleb, aršavin i kako se zove, Rosicki. Ja mislim da su svi igrali u ovom dresu. Da, da je ta interesantna generacija. Tesk Fabregas. Ja mislim da Skipper ima ovakav. Da Skipper ima ovaj. Ima, mislim, Skipper. Ako ćemo ga imenovati po nekom igraču, ja to zovem Bentner dres. Mene Bentner. Dres, ovaj Bentner. Ne znam, meni prvi igrač koji mi pada kad vidim ovaj je Aršavin, meni. Ruja, rumeni, pjano, odsam odmah. 10-4, ovo. Damire, koja je tvoja signatura ako pobjediš, ima li neka provokacija, nešto kontra svih, hoće biti nešto, hoće biti Ronaldo, hoće biti nešto. Treba biti ja se primam za finale, da uzmem finale, meni s ovih izova najviše manji, znaš. Ma ja, ova polufinala tebe ne rade toliko. Znači, mogu da idem u 3. sezonu kao drugoplasirani, razumiješ, dovoljno je da se plasiram u finale na kraju krajeva i da tam budem najbolji. Ti si u formuli, nekad Fernando Alonso, ako bude drugi čitav sezonu, osvoji. To i tako sabiraju poeni polako. Da. Džomba, tih si mi sve vrijeme si mi tih. Dobro sam krenuo, nema više ovih naših protivnika West Hama i to, ali pitanja oko Arsenala to ne ide baš. Uglavnom plivaš tu si. Slabo. Čuči, lijepa ta, sve hoće da te pitam, Boja, u sebi, ko ti je to radio? Ko ti je kitovo te prozor? Boja za odmor za oči, što bi rekao. I Čuči, hajde, daj nam nešto svoje, underdog, priču, Rocky Balboa. Čuči klizi. Ma moja ti je parola, nije bitno ovako ko ovi pobjeđivati, nego meni je bitno igrati, tako da neka mene u svakoj misli što više i više. Pa važno učestvao ti ko Bosna na olimpijadi. Pa dobro, ti si na 13 bodova, brate, učestvati u svakoj emisiji, nećeš učestvati naredno ako se takav ostaviš. Ne, vratit će se jači nego ikad. Ima i sistem ispadanja, ja pretpostavljam da ćete ispast, osim ako ne budemo imali nekih kandidata, što znači da i vi, čim čujete neko može ispast, vi koji nas gledate možete ući, ako vam se kviza sa nama, fina smo Raja, nema puno teških pitanja, vidite da niko ne zna nešto plaho, a možete odmah osvojiti, nije neka stvar. Pa javite za 3. sezonu slobodno. Eto, fino smo se uveli, zagrijali, momci, jeste spremni. Idemo na temu. Tema je 6. i rekli smo Čebo i Damir po 16 pojena, Džomba 15 i Čuči 13. Tema je nešto što smo možda i zaboravili malo kao navijača Arsenala, Liga prvaka, jedna sezona iz Lige prvaka. To je sezona 2013-14. Tako da vratite film nekih 7 godina nazad. Real uzoko je. Osvojio je Real Madrid, tako da nisi ništa otkrio, nisi jedno pitanje pokvario, Real Madrid je osvojio. To neću pitati. Idemo sa prvim pitanjem. Real Madrid je osvojio, njihov trener je bio Carlo Ancelotti. Znači sad pitanje glasi koliko puta je Carlo Ancelotti kao igrač i trener bio prvak u Evropi. Znači pod A 3 puta, B 4 puta, C 5 puta i D 6 puta. Znači koliko puta Ancelotti bio na tronu Evrope ukupno u svojoj karijeri. Ono je ponovo redoslijed. 3, 4, 5, 6.
3, 2, 1. Ja mislim da je dva put ko igrač, dva put ko trener. C, B, B, C u pravu su Džomba i Damir, bravo momci. 2 puta je osvojio Čebo kao igrač sa Milanom, ali osvojio je 2 puta sa Milanom i jednom sa Realom. Jednom sa Realom upravo ove sezone. Znači 5 puta za ukupno. Ukupno 5 puta, to je bio odgovor po C koji su pogodili. Damir i Džomba, ako se ne varam. To sam dobro sam to vidio. Dobojska veza. Dobojska veza, Čebo ovdje, sad su svaki poen je bitan, znači nema lapsusa, brzo mislim. A znam. Idemo dalje. Drugo pitanje. Koliko igrača je zabilo hat-trick toku ove lige prvaka? Znači koliko igrača je zabilo hat-trick? Bila je golijada skoro na svakoj utakmici. Pod A 4 igrača, B 6 igrača, C 8 igrača i D 10 igrača. Znači 4, 6, 8, 10 odgovor. 3, 2, 1. C, B, D, B. Ne znam da li je sreća ili znanje, ali Čebo se vraća naglo sa poenom. Ovo će biti gusto. Ovo će ljudi biti gusto. Je li ovo moguće? Da li je to moguće? Samo da nabrojimo. Alvaro, ta imena koja je postigla hat-trick. Alvaro Negredo, sjećate se njega. Ibra je zabio 4. Ali eto broji se ko hat-trick, jeli plus ta 1. Anderlechtu, onda Cristiano Ronaldo, Neymar, Arturo Vidal, vjerovali ili ne, Messi, Robin van Persie i onaj Mitroglou. Znači to je... A i Robin van Persie ga je zabio. Otprilike, ko je čuo, ali Čebo nam se vraća, znači poen. To je najbitnije. Radi ova motivacija, kad te malo... Radi. Treće pitanje. Cristiano Ronaldo je postavio rekord, između ostalog sedmičar to radi, postavio je rekord broja golova u jednoj sezoni Lige prvaka, baš ove sezone. I koliko je golova postigao? Pod A 16, B 17, C 18, D 19. Čovječe, koliko golova to kod nas ljudi za 70 nastupa da bi u sezoni čovjek za Ligu prvaka. Znači 16, 17, 18, 19. 3, 2, 1. D, B, D, A. Čuči sa poenom 17 golova za sezonu, nevjerovatno, mislim, šta reći nego nevjerovatno, a na drugom mjestu po golovima, sad svim sezonama Lige prvaka, je opet Ronaldo sa 16 i na trećem mjestu je opet Ronaldo sa 15 i Lewandowski s 15, tako da kontate šta pričam, lik je mašina, eto, otprilike okvirno. Ali ovaj do ove godine. Pa ja, vidjet ćemo. Mada je opet Villarreal zabio, jel? U ligi, isto je to Ligi prvaka. Ima nešto on s tom Ligom prvaka, jednostavno nenormalno. Tako kakav god daje, zabija. Ovaj Čučev poen sad malo komplikuje stvari. Moglo bi se ovo zakuvati ljudi. Tako da, pratite. Sljedeće pitanje. Mr. Bean, se izgleda. Sljedeće pitanje. Koji je bio prvi strelac Arsenala u ovoj, poprilično razočaravajućoj sezoni Lige prvaka? Pod A Giroud, pod B Walcott, pod C Aaron Ramsey i pod D Cesc Fabregas. A ponovi redoslijed. Giroud, Walcott, Ramsey, Fabregas. 3, 2, 1. D, A, B, A, nijedan tačan odgovor. Tačan odgovor je bio po C, Aaron Ramsey, pa zaboravili ste vi ko je nama zabio golove toliko godina, što nama najviše fali golovi iz zveznog reda, jel? Fabregas sad već bio u Barcelonu. Jel Gavat i tad zabio, nije? Fabregas je patka, što bi se reklo, on je već bio u Barcelonu. Fabregas stavljen tu, ne mogu to razmišljati. Zbunjola, brate, zbunjola. Čekaj, Gavat ti zabio onaj fantastičan gol te sezone, je li? Ja mislim da, ne mogu sad, to su već pod pitanja, nisam za to zadužen. 5 golova je dao u ovoj sezoni u Ligi prvaka, Giroud 3 i Wilshere 2, vjerovali ili ne, kao treći strelac. Tako smo malo golova zabili te godine. Znači ovo ne mijenja ništa, ovo će biti krvav završetak. Daj presjek. Presjek, gdje me nađe. Presjek Čebo 17, Damir 17, ti 16, Džomba i Čuči 14. Koliko pitanja do kraja? Još 4 pitanja. Sve je otvoreno, znači može i Čuči osvojiti ako sve pogodi. Ako ispadne
Ne pojavljaju se više nikad. To će teško pasti. Peto pitanje. Real Madrid je osvojio ove godine, kao što je Damir rekao, Ligu prvaka. Koje godine je osvojio prije ove sezone, znači zadnji put? To je pod A 97. B 98. C 2000. ili D 2002. Znači koje godine je Real Madrid posljednji put osvojio prije nego li je osvojio 2014. Znači 97. 8. 2000. i 2002. 3, 2, 1. Sramota me, majko moja mila. C, sramota te, Damire, bila sramota. 2002. volej, Zinedine Zidane. O, protiv Bayer Leverkusena! Kjelo ćemo izlazi na prvo mjesto! 1:0! Sam rekao, Kontam. Sofal Bečirević. 99. United. Kakva tragikomedija. 2002. Pobjeda protiv Leverkusena. Čebo i Džomba su pogodili, jel? To sam dobro zaveo. Znači, Čebo se sad odlijepio. Čebo je sad na 18. Nisam se još odlijepio, ovo je bilo inicijalno. Ja, ovo je Ovo smo tek našli ono, znači... Znači, Čebo je sad na 18 poena, Damir i Džomba 17 i Čuči je na 14 dalje. Tako da, ljudi, Damire, nemoj da Čebo zapjeva, još malo. Sljedeće pitanje, ko je bio prvi asistent u Ligi prvaka ove sezone? Pod A Samir Nasri, pod B Wayne Rooney, pod C Angel Di Maria i pod D Karim Benzema. Znači, Nasri, Rooney, Di Maria i Benzema. Jako interesantna četvorka, znam da vas izbunilo. Ajmo, 3, Samo, sačekajmo. 3, 2, 1, pucaj. B, D, B, C. Čebo ide dalje, Čebo gura. Runje! Štrafnoj, Runje! Tako kažu oni Rusi na streamu. Manchester Uniteda. Udar. 8 asistencija. Štrafnoj udar, štanga, Runje! Veliki Wayne Rooney, htjeli mi priznati ili ne, 8 asistencija. I Čuči je pogodio, je li tako? To sam dobro vidio. Tako da Čebo, Boga mi ljudi uz 2 pitanja, Čebo na +2. Plus 2 pitanja, imam je pravo. Čebo ima, ako ništa, egal. Ako bude egal, ja ne znam što da radim, ja nemam sve pitanja. Tako da... Ako bude egal, pucat ćemo po penal. Nemam pojma. Ma nema ništa od egala. Ba. Dobro, Damir, ti spao, nisi spremio pobjedničku pjesmu, tako da nek spao. Ništa. Predposljednje pitanje. Koji igrač je bio dio tima Real Madrida koji su osvojili Ligu prvaka i 2002. i 2014. Znači, pod A Raul González, pod B Michel Salgado, pod C Iker Casillas i pod D Alvaro Arbeloa. Znači, Raul, Salgado, Casillas i Arbeloa. Ko je bio u klubu eto u tih 12-13 godina? 3, 2, 1... D, C, B, D. Džomba jedini s pojenom, Iker Casillas. Majku, znao sam. To Damire ne zna. Samo malo, ja sam imao trivija, ono hamo čisto reda radi. Da jedan od učesnika ovog kviza ima istetovirano ime. A ima 2014, to sam pogriješio u finalu, brate. Ja sam ovdje istetovirao Casillasa, znao bi o njemu sve. Ma znaš šta ja uradi sad. Bože dragi, ali šta je zanimljivo, Džomba je napojen od Čebe. Jel napojen, jel sigurno? Jeste. 19 i Džomba 18, napojen prije zadnjeg pitanja, a nisam pripremio bonus, morat ću nešto iz naftalina, morat ću nešto naći na internetu. Tako da Čebo je na 19, Džomba je na 18, Damir je na 17 i Čuči je na 15. Tako da, ljudi moji, jedno pitanje. The winner takes it all. Spremni? Spremni. Interesantno pitanje, stvarno moram priznati. U finalu su igrali Real Madrid i Atletico Madrid. Koliko puta se desilo u finalima Lige prvaka da su protivnici bili timovi iz iste zemlje? Znači, zemlje? Da, ne grada. Dobro. Pod A 5 puta, B 6 puta, C 7 puta i D 8 puta. Hajde, daću vam 10 sekundi, ako možete u glavi se prisjetiti.
možda eto. 5, 6, 7, 8. 5, 4, 3, 2, 1. Čebo je pobjednik kviza, nije niko u pravu. A Čebo je sad... Čekao sam šta će Džamba pokazati da isto pokaže. I onda ako on pobjedi, ja pobjeđujem. Ako on profuli, ja profulio i opet ja pobjedim. Kakav si jadan pobjednik? Kako je jadan? Ovo je diskvalifikacija, brate. Ovo je diskvalifikacija. Koliko pa diskvalifikacija? Jao, doviđenja. Prijatno. Ja ovo osuđujem. Ja vodim kviz i osuđujem, znači... Ja ovo nisam u životu vidio, ja neću više da učestvujem. Sačekao ga. Ali to je brzina, to ide. Ako govori Čuči da neće iskada da učestvuje jer ispobalan, jer ispobalan. Sam sačekaj da nešto kaže. Djeco, don't try this at home, znači integritet, poštenje prije svega. Odavno me neko nije pokrao ovako. Mladi arsenalisti, integritet prije svega, nemoj da mu ovo bude zvijezda vodlja, ima finale, uvijek ćemo mi Čebu red, ali ovo sad, pošto nemamo više pitanja, morat ćemo progutati. Šta? Znači da vam nisam rekao, ne bi ni znali, proglasili smo pobjednikom, ali mane dođenja, znači gotova priča. Samo pazi taktike, ako je Džamba nabod, znači, ako on pogodi, ja full in ne valja. Rekao, ja ću kako god on odigrava, to je to. Ajde, zapjeva ono što smo rekli. Sačekaj, molim te. Šta smo rekli da pjevamo? Sačekaj, molim te. Ja gledam... Jutro je, kad te nema bolje da se nisam ni probudila, nema mjesta od ABCD azbuke koje nisam ljubila, Čebo moja. Čebo moja. Ja sam čovječe ovo gledam u Džombu, podiže čovječe i onda podiže odnosno. To je nevjerovatno. Nisi pokušao da odgovoriš na pitanje tačno, nego gledaš Džombu. Ima var. Ja sam prevario vas. Ljudi moji, pa lako nam šibiju, nije imao Čebo. Čebo je odobalan smrtonosno oružje, Mel Gibson, ne može ga ukrotiti. Kako sam pametan. Bilo zanima uopće tačan odgovor, znači tačan odgovor je po D 8 puta čak, znate, desilo se to. Eto, ja sam htio C, podići 7 sam mislio. Ali znaš, ja pitam se, ova sezona, krenulo je sa ovom sezonom, onda kad je Real zadnji osvojio, pa koliko je puta ona, nije se baš na tu sezonu. Znači Real Valencia, to je bilo 2000-ta, ja mislim, Inter Milan, to sjećate 2003. Chelsea United 2008. Borussia Bayern, nije Juve Milan bilo. Ne. Ili Juve Milan. Jeste Juve Milan. Juve Milan. Prije nego Inter Milan nisu, Juve Milan nisu. Juve Milan, pardon, to je greška, Inter Milan, ne, Juve Milan, na to sam mislio. Borussia Dortmund, Bayern München, 2 puta Real Atletico, Liverpool protiv Smećara, Skamsa i City Chelsea. Eto, tako da je to ukupno 8 puta. Svaka čast Čebo, mislim, jel, treba znati pobijeti, ne treba... Pa naravno, sjeti se kako Alexis Sanchez zabio golove. Kontaš, nije sve bilo čisto, glatko, negdje malo gurni rukicom, nešto malo Chelsea u FA kupu, to, završi, ali pobjediš na kraju. Džamba, post-match intervju, prigušeni Sam si kikso, brate, ne šta, ti si kikso sa A. Nisi pogodio. Da sam pogodio, bilo bezobrazno, ali ovo pošteno. Da, to je pogodio, ja bi moral bi intervencat nekako, pošto nisi pogodio. Ne vam ja rekao, Bajara, Ali ovo vi što gledate, evo moja posljednja rečenica, vi što gledate, pogledajte ovu sramotu, molim vas. Idi ba, jebi. Ja za Sarajevo samo kradete i kupujete titule, beš tamo. Iz Italije, navikli ste samo na krađu i kupovinu titula. Rauzba. Teški riječi padaju polako. Moramo proglasiti Čebu onda kao pobjednika. Druge sezone kviza pridružuje se našoj Dini iz kluba navijača Arsenala Hrvatska u tom nekom finalu koji nas čeka nakon svih sezona. Čuči, brate. Kako to da saopštim? Ideš na groblje historije sa Skiperom. You were fired. Ide onda borba za ostanak sa Skiperom. Onda ljudi, radujte se. Možete i vi biti
na čučevom mjestu, možete se zadržati, ne mora to odmah ispasti, ali to može biti na čučevom mjestu. Idemo dalje u 3. sezoni kviza, nadam se da mi je bilo interesantno, nama je bilo stvarno jako zanimljivo. Bila je borba do posljednjeg pitanja, da li je pošteno, nije ni bitno. Historiju pišu pobjednici. Tako je, Maradona se zove Zlatna ruka, Kemicu ćemo zvati Zlatno slovo. Zlatno slovo. Hvala vam što ste nas pratili, od srca vas pozdravljamo i zahvaljujemo na podršci i prate nas, sad prolazi international break pa ćemo opet gledati fudbal, gledat ćemo svašta nešto. Hvala vam ljudi, pozdrav. Tako je, družimo se svim našim emisijama, like, subscribe, share, ljubite se, volite se, mazite se, pazite se i pratite rad Udruženja navijača Arsenala u Bosni i Hercegovini. Ćao.